petak, 24. jula, telefonskim putem upućene su pretnje od anonimnog lica uredniku infocentra i njegovoj porodici. Ovaj slučaj je prijavljen policijskoj stanici u Žitištu gde je sačinjena službena beleška. Redakcija infocentra će i pored ovog događaja i dalje nastaviti da obaveštava građane opštine Žitište o svim aktuelnostima u našoj sredini. Potpredsednik pokrajinske vlade i pokrajinski sekretar za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova Miroslav Vasin i pomoćnica pokrajinskog sekretara za oblast rodne ravnopravnosti Anita Beretić predstavili su novi konkurs za dodelu sredstava za kupovinu seoskih kuća namenjen bračnim i vanbračnim parovima iz Vojvodine. Ukupan iznos sredstava koji se dodeljuju iznosi 68 miliona dinara. Ideja koja je izrodila ovaj konkurs trebalo bi da predstavlja šansu pruženu mladim ljudima koji nemaju dobre izglede za rešavanje stambenog pitanja u gradu. Ona je podsticaj za korišćenje potencijala sela i napuštenih kuća kao razvojne šanse u Vojvodini i celoj Srbiji. Uspeh prethodnog konkursa stvara obavezu da se on i ove godine ponovi, te da bude uvršten kao stalna aktivnost pokrajinske vlade i sekretarijata, jer očigledno postoji veliko interesovanje. Reči su potpredsednika pokrajinske vlade i pokrajinskog sekretara Miroslava Vasina. Redakciju infocentra proteklih dana kontaktiralo je više građana Torka koji se žale na probleme koje su izazvani radovima na elektromreži u ovom naselju. Oni se pitaju zašto je baš tokom tropskih dana i temperatura preko 40 stepeni moralo doći do ovih radova. Još veće probleme su izazvali radnici Zrenjinskog javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija, koje inače održava vodovodnu mrežu u Torku, koji u ponedeljak nisu mogli da pokrenu agregat, pa su građani Torka ostali i bez vode. Radovi koji se odvijaju veoma su bitni za nesmetano i kvalitetnije snabdevanje građana Torka i većeg dela naselja Žitištanske opštine električnom energijom. Ovi radovi su planirani mesecima unapred. Za narednu nedelju planiran je nastavak radova u delu naselja Torak u Malom Torku. Radovi u ponedeljak 27. jula trajeće od 6 do 13 časova, a 28. i 29. jula od 6 do 11 časova. Kako infocentar saznaje, na adrese 11 radnika kompanije Agroživ i Žitišta stigao je poziv povodom krivične prijave koja je podneta od strane Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije policijske uprave u Zrenjaninu, a zbog krivičnog dela nasilničko ponašanje na osnovu člana 344 stav 2 krivičnog zakona. Osumnjičeni su pozvani da se jave u osnovno javno tužilaštvo u Zrenjaninu 6. avgusta radi saslušanja. Prema krivičnom zakonu, za ovo delo osumnjičenima preti kazna od 6 meseci do 5 godina zatvora ukoliko bude doneta osuđujuća presuda. U organizaciji Žitištanskog odbora Ravnogorskog pokreta u subotu 18. jula u crkvi Svetog velikomučenika Georgija u Žitištu održan je parastos generalu Dragoljubu Draži Mihajloviću. Pored gostiju iz okolnih opština, parastosu su prisustvovali članovi ravnogorskih pokreta iz Novog Sada, Kikinde, Kanjiže, Valjeva, Beograda i iz Republike Srpske. Predsednik ravnogorskog pokreta opštine Žitište, Nedeljko Vukojević, rekao je da ovaj pokret organizovao do sada 23 parastosa za generala. Trudimo se da svake godine okupimo i na ovaj način sačuvamo sećanje na generala Dražu. Parastu su služili sveštenici sa teritorije opštine Žitište i Zrenjanin.
Najavljene tropske temperature proteklih dana primorale su veliki broj građana opštine Žitište da spas od toplote potraže u vodi. Kako u narednom periodu ponovo se očekuju visoke temperature, posebnu pažnju treba obratiti na bezbednost kupača u Begeju. Proteklih godina, delom zbog boljeg kvaliteta vode, a delom zbog delimično uređenih plaža, broj kupača na kanalu Begej se svake godine povećava. Sva naseljena mesta koje se naslanjaju na ovaj vodotok imaju dva ili više mesta gde se građani kupaju, ali ni na jednoj plaži nema zvanično lice koje se brine o bezbednosti kupača. Proteklih dana u Begeju smo viđali dosta maloletnih osoba koji se kupaju bez pratnje roditelja i bez pomoćne opreme. Većina dece nauči da pliva između 6 i 7 godina. Međutim, prema rečima profesora fizičkog vaspitanja Slobodana Jovanovića, to nikako ne znači da su ta deca sposobna da potpuno samostalno idu na kupališta. Ne postoji uzrast kad se može preporučiti samostalni odlazak na kupanje. Sve je to individualno, kaže Slobodan. Nadamo se da će nadležni organi u narednom periodu razmišljati o ovoj temi, da se ako ne od ove godine, onda od naredne na obalama Begeja angažuju stručna lica koja će brinuti o bezbednosti kupača. U zgradi opštine Žitište u nedelju 12. jula obeležen je Dan kulturno-prosvetne zajednice opštine Žitište. Na otvaranju prisutnima se obratila direktorka Edit Sarka, koja je pozdravila prisutne i zahvalila se svima koji su podržavali i podržavaju rad ove kulturne ustanove. Zamenik predsjednika opštine Žitište Jene Lazar čestitao je dan radnicima i saradnicima kulturno-prosvetne zajednice i naglasio da će opština Žitište i dalje davati veliku podršku. U kratkoj reportaži prikazane su najznačajnije aktivnosti i istorijat kulturno-prosvetne zajednice, a prosvetnim ustanovama, udruženjima koje se bave negovanjem kulture i tradicije kao i pojedincima uručene su plakete u znak zahvalnosti na dugogodišnjoj saradnji. Kulturno-umetnička društva i amateri pozorišta iz Banatskog Karađorđeva pripremili su kulturni program. We'll be right back.
Nakon programa, u holu je otvorena izložba slika sa likovne kolonije koja je protekle nedelje održana u Žitištu. Udruženja žena su na panoima izložila mali deo svojih radova, a udruženje Banaćanke iz Torka za sve prisutne pripremile su ukusne slane i slatke đakonije. U Zrenjaninu u petak odigrane su finalne utakmice tradicionalnog turnira u malom fudbalu Bagreš 2015. Turnir koji je počeo 20. juna ugostio je 50 ekipa koje su se takmičile u pet kategorija. Opštinu Žitište u kategoriji seniora predstavljala ekipa Štamparija Sito Print Bamako. Igrači Marko Ninković, Slobodan Grbić, Bojan Trivunović, Ljubiša Pudar, Đorđe Žuža, Milan Milivojev, Vlado Zekanović, Dušan Savić, Marko Dubak i Vladimir Ninić dobrom igrom tokom turnira uspjeli su da se plasiraju do same završnice. U finalnoj utakmici sastali su se sa ekipom Krajina iz Krajišnika. Nakon 40 minuta dobrog fudbala, koji je pratilo preko 1000 gledalaca, slavili su fudbaleri iz Krajišnika rezultatom 4-2. Utakmicu su dobro otvorili igrači Krajine. Poveli su u prvom poluvremenu 2-0, u nastavku drugog povećali vodstvo na 3 gola, da bi zatim u par minuta ekipa Štamparija Sito Print Bamako dala 2 gola. Prvi gol postigao je Dubak, a za njim i Zekanović. Većina prisutnih priželjkivala i treći gol Žitištana kako bi se povećala neizvesnost u samoj završnici finalne utakmice. Ipak, ovakva očekivanja raspršio je četvrti gol Krajine za rezultat 4-2 sa kojim je i završena ova kvalitetna utakmica. Nagrade i pehare najboljima je uručio zamjenik gradonačelnika Zrenjanina Saša Santovac. U našoj ekipi nagrađen je golman Bojan Trivunović koji je izabran za najboljeg golmana na turniru. Iz razgovora sa organizatorom saznali smo da je ovo prvo finale od kad se turnir održava u koje se nisu plasirale domaće zrenjaninske ekipe. Nadamo se da će sljedeće godine na ovom turniru više ekipa iz naše sredine uzeti učešće, a pomoć fudbalerima su pružili Štamparija Sitoprint, D.O.O. Bamako, Javno glasilo Info centar i Mihajlo Grujić.